Bar u pravom prazničnom raspoloženju dočekuje novu 2017. godinu uz okićeni trg Vladimira i Kosare i nastupe poznatih muzičara. Na petoj večeri novogodišnjeg happeninga publika je čula barane hard rock muzičara Nemanju Bogićevića i Andreju Demirović, a koncert je završio popularni Husi. Povratak diskografski sa pjesmom Posveta u oktobru mjesecu sa jednom prelijepom pjesmom. A večeras nastup ponovo u svom gradu među svojom publikom. Šta za tebe to znači? Pa nakon dugo vremena meni je jako drago da ću se predstaviti. Nama je uvijek nekako najljepše da se predstavimo publici iz mog grada, tako da to je iz grada. Dakle, mi potičemo, tako da jedva čekam da se popnem na vinu. Bar ima i svog Džeda Mraza, koji je ove godine obradovao brojnu djecu. Da budete srećni, zdravi i veseli, Džedo Mraz vam svima želi. Da imate svega ko u moru vode, da vam majke, braću i sestre rode. Djeca imaju pravo da rastu srećno i zdravo, visoko kao topole i svoju zemlju da vole. Novogodišnji happening od 26. decembra do 2. januara organizuju turistička organizacija i opština Bar, a u najluđoj noći očekuje nas i najbolji provod. Puna ulica, tona turista, a lijepi curica, i ti bez lunica, totalna ludnica. Na ovom prelijepom trgu Vladimira i Kosare, turistička organizacija već drugu godinu za redom organizuje barski novogodišnji happening. Do sada smo imali priliku da osim prelijepo okićenog trga, na njemu budu i štandovi na kojima su brojni posjetioci, kako barani, tako i gosti sa strane, mogli da degustiraju crničko vino i kuvano i svježe, da kažem. I naravno da kupe suvenire i druge džakonije. A prije svega su živari u različitim žanrovima muzike, prvenstveno barskih izvođača i Husi benda. A večeras će ova luda noć početi sa Gulom, našim sugrađaninom, a svakako u novu godinu će nas uvesti Severina, tako da se nadamo zaista da će biti jako puno ljudi. Očekujemo veliki broj gosti, iako je hladno, ali je suvo. I evo, da iskoristim priliku da pozovem sve da nas se pridruže večeras na prelijepom trgu sa prelijepom zabavom, hranom i pićem, kako bismo ušli zajedno u novu 2017. godinu. Ovdje smo zatekli na trgu i potpredsjednika opštine. Iako nije vrijeme za neke ozbiljne teme, ipak da rezimiramo godinu za nama, za opštinu Bar, kako sve izgleda sada kada ispraćamo 2016. i kada smo na pragu nove godine. Pa, kada sumiramo rezultate, možemo slobodno reći da smo dosta toga postigli, da ima jako puno još toga da se uradi, ali eto, postavili smo sebi visoke ciljeve za 2017. godinu i nadamo se da ćemo uspjeti da ih i ostvarimo. Znači, optimistično ulazimo u 2017. kada je riječ o Baru. Apsolutno. Goran Pejović Gula, koji će nastupiti prije Severine u najluđoj noći, obećava dobar provod. Katapult je priča koja traje u Baru 30 godina i onda je to mnogi su odrasli s tim pjesmama. Mrzi deca bar prolaze godine, kada ti jedno loše krene, Aco Borozane, i tako da misli da će biti dobro. Osim trga Vladimira i Kosare, vlasnici ugostiteljskih objekata i trgovinskih radnji potrudili su se da lijepom dekoracijom uljepšaju novogodišnju atmosferu, a turistička organizacija Bara je u tradicionalnoj akciji nagradila najljepše novogodišnje izloge. Među nagrađenima su Butik Karisima, Studio D, Butici Cezare i Emporio Junior, a pohvale i specijalne nagrade dobili su i drugi učesnici ove lijepe novogodišnje akcije.